Zimski seminar Farmera na Tari ove godine održava se po 15. put u organizaciji kluba Stope Plus, odnosno Udruženja poljoprivrednika iz Novog Sada. Kao i prethodnih godina, okupilo se više stotina učesnika, organizovana su predavanja stručnjaka i profesora iz različitih oblasti poljoprivrede, diskusije na mnogobrojne teme, a naravno tu su i kompanije koje poljoprivrednim proizvođačima nude rešenja za probleme sa kojima se u proizvodnji svakodnevno susreću. Zatim tu su i predstavnici ambasada evropskih država sa razvijenom poljoprivredom. Naravno, na ovogodišnjem seminaru akcenat je na stočarstvu i na pametnim sistemima, uređajima za navigaciju u poljoprivredi. Od šabačkih kompanija učešće je najavila kompanija Deheus za četvrtak, a ovaj seminar trajaće sve do 2. februara.